الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Od samoga početka Ramazana pa do zadnjeg trenutka, do zadnje noći Ramazana, neka su nam na umu dva hadisa Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Prvi, men sama Ramadane imane u ahtisaben gufira lehu ma taqaddame min dhebi. Ko bude ispostio mjesec Ramazana vjerovajući u Allaha Đalešanohu i nadajući se njegovoj nagradi, bit će mu oprošteni svi grijesi koji radio prije toga. To je prvi hadis. A drugi hadis je Muhammed sallallahu alaihi wasallam kaže: men qama ramadane imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Onaj ko bude klanjao teravih namaz od početka do kraja Ramazana vjerovajući u Allaha Đalešanohu i nadajući se njegovoj subhanahu wa ta'ala nagradi, bit će mu oprošteni svi grijesi koje do tada počinio. Allah.